Prosječni Hrvat dnevno unese 11 grama soli. To su 2 male žličice, odnosno dvostruko više od gornje preporučene granice koja iznosi 1 žličicu dnevno. Najstariji zapis o primjeni soli nalazimo 6000 godina prije Krista u Kini. Sol se tada koristila za konzerviranje hrane. Ona se i danas koristi vrlo obilno za konzerviranje hrane, pa je tako često nalazimo upravo u ukiseljenom povrću, raznim industrijskim proizvodima, konzervama, budući da naravno služi kao prirodni konzervans. Kuhinjska sol može se dobiti na 2 načina, iz morske vode ili iz rudnika soli. Kuhinjska sol u pravilu se obogaćuje kalijevim jodidom, budući da nam je ta supstanca potrebna za prevenciju gušavosti. Industrijski proizvodi najznačajniji su izvor soli u prehrani modernog čovjeka. Kada razmišljamo o skupinama namirnica koje su najbogatije sa soli, to su najčešće kruh i pekarski proizvodi, tu su suhomesnati proizvodi, tu su razni industrijski i konzervirani proizvodi i recimo razni umaci i začinske mješavine koje sadrže jako veliku količinu soli. Za razliku od industrijskih proizvoda, prirodna svježa hrana sadrži zanemarive količine soli, a dosoljavanje hrane u domaćinstvu zapravo ne predstavlja najveći problem i ne predstavlja uopće značajan problem u smislu konzumacije soli u prehrani modernog čovjeka. Svakoga dana svatko od nas ipak treba unijeti jednu izvjesnu količinu soli, to je otprilike 2 do 5 grama dnevno, međutim sve ono što je iznad te količine smatra se prekomjernim unosom soli. Jedan hamburger može zadovoljiti čak 50% naših dnevnih potreba za soli, a jedna pizza može osigurati čak i 100% dnevnih potreba za soli. Stoga treba imati na umu da konzumaciju brze hrane i industrijskih proizvoda treba držati pod kontrolom ako želimo držati pod kontrolom i naš unos soli u danu. Gotovo 2 milijuna smrtnih slučajeva godišnje može se povezati sa povećanom konzumacijom soli. Ono što mi dobro znamo je da je prekomjerna konzumacija soli direktno povezana sa povećanom incidencijom hipertenzije ili povišenog krvnog tlaka. Međutim, prekomjerna konzumacija soli i natrija utječe i na brojne druge organe. Utječe na bubrege, utječe na mozak, na kožu, na krvožilni sustav, tako da možemo reći da zaista prekomjerna konzumacija soli utječe na cijeli niz bolesti današnjice. Ako uzmemo jednostavan primjer krastavca, jedne izvorne namirnice koja u svom izvornom obliku sadrži 0,003 grama soli u 100 grama. A ako uzmemo isti taj krastavac ukiseljeni, industrijski proizvod, tu ćemo već naći 1,3 grama u 100 grama proizvoda kiselog krastavca. Tako da imamo na umu korištenje primarno izvorne prirodne hrane, samo uz povremene i umjerene dodatke industrijske hrane u prehrani. Na taj način ćemo ipak zadržati svoj ograničen unos soli u prehrani.